oružja na regiju zemlje da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio da su tri mladića i Danilo hranjeni selim u Vavilonu, bili sve tri lica dorni odnegovani u raskoši. Ti sam se, blagi care, blagoslovi semena ova sa raznim plodovima i osveštaju neke budu jeli od njih jer sluge tvoje prinesuše u slavu tvoju čast presvete Vladičice naše Bogorodice i pisan Djeve Marije. Ispuni blagi sve spasno sve one koje lepo spremiše i ospojem vrše, nek da se naslađe večnih dobara tvojih. Molitama se prečiste Vladičice naše Bogorodice i pisan Djeve Marije svi sve sve Hriste Bože naš blagoslovejte bilo vino. Duhom tvojim svetim, jesi sveti blagoslove, vekove vekova. Amin. Gospode Ise Hriste Bože naš, prinosimo ti ovu slavu tvoju i čast presvete Vladičice Bogorodice i prisno Djeve Marije, čiju uspenje da nas proslavljamo. Neka bi njeni molitvama Gospodu slišio naše molitve i pomilovao nas u vekove vekova. Amin. Otca i Sina i Svjetoga Duha. Amin. Svjati, svjati, mučenici, iže dobre strada. Yeah.